Dva sata premijerskog sata bila su dovoljna da premijer još jednom ponovi da su vladini zaključci o kombinatu aluminijuma bili oni pravi, baš kao i ugovor o poravnanju i privatizacija KAP-a. Vlada je imala i ima stav u pogledu budućnosti KAP-a. Vlada je predložila model i rješenje, ali uspjeh i opstanak KAP-a je više nego ikada neizvjestan prevashodno, zato što predlog vlade za rješavanje ovog važnog pitanja za ekonomski i društveni razvoj Crne Gore nije dobio zeleno svjetlo u ovom parlamentu. A da je parlament uradio ono što je do njega smatra Srđan Milić, od kojeg je pitanje o KAP-u i poteklo. Parlament je odradio svoj posao, zahvaljujući i potpredsjedniku parlamenta, gospodinu Raduloviću, koji je zaista obišao region, obezbijedio jednu vrlo kvalitetnu prezentaciju onoga šta bi trebala bude aluminijska industrija u regionu, i ne samo sa nivoa teorije, nego i sa nivoa praksi. Premijer kaže da je u vladi bilo makar jednako dobrih, kao što je Branko Radulović, da svojim znanjem izvedu KAP na pravi put. Ipak, prema Đukanoviću, sudbinu mu je skrojila Skupština. Da li je parlament dobro obavio posao u slučaju KAP-a ili ne, ostaju razlike među nama. Vi mislite da jeste, ja mislim da nije i mislim da tu leži najvažniji dio odgovora zbog čega danas imamo ovakvo stanje u KAP-u, a ne neko koje bi možda moglo biti. Ne tvrdim da bi bilo, ali držim da postoje realne mogućnosti da bi taj industrijski kapacitet mogao, da je bilo prihvatanja određenih rješenja koje je vlada predlagala, dobiti adekvatnog strateškog partnera. Ta priča o KAP-u prešla se i na ne manje vruću i poznatu temu, aferu Snimak. Iako bi je premijer rado zaboravio kao da se nikad nije ni dogodila, opozicionari ne odustaju tako lako. Kad već nije bilo Demokratskog fronta, iz pozitivne su se osvrnuli na odluku tužilaštva u tom slučaju. Ovo što su oni uradili sa aferom Snimak je jedan veliki šamar. Veliki šamar demokratiji i veliki šamar evropskoj budućnosti Crne Gore. Šamar o kojem govori Pajović premijera nije zabolio. Izvještaj Evropske komisije o napretku po njemu je iskorišten za zlonamjerne interpretacije i još jedan pokušaj političkog suđenja DPS-u. Đukanović je poručio da će im u budućnosti suditi samo građani na izborima, ali i podsjetio svoje političke konkurente da njegova partija na njima osvaja i 40% podrške građana. Ne želim ovdje da vas podsjećam koliko je pretenciozno iz perspektive jedne male partije dijeliti lekcije partijama sa takvom reputacijom. Prihvatamo, dakle, parlamentarno, kolegijalno, da imate pravo i to da predlažete, ali to razumijemo, da kažem, kao dio jeftinih, dnevnih, politikanskih igara. Želim jasno da saopštim da je po mom mišljenju parlamentarnom istragom na ovo pitanje stavljena tačka. Dobar dio današnjih odgovora premijer je slučajno ili namjerno posvetio prijestolnici gdje uskoro slijede lokalni izbori. Nabrojavši šta je sve tamo do sada učinjeno, ali i šta će tek biti, on je za ljeto najavio i preseljenje Ministarstva vanjskih poslova na Cetinje.